U jednoj saobraćajnoj nezgodi jedno lice je zadobilo lake tjelesne povrede, dok je u ostalima zabilježena materijalna šteta. Ono što možemo reći da su u tri saobraćajne nezgode vršeni uviđaji, dok je u dvije saobraćajne nezgode, dakle vozači su sami izašli s obzirom da su bili skrenuli sa puta. Ono što karakteriše dakle stanje bezbjednosti saobraćaja na području distrikta, to je da su svi putevi prohodni, da se saobraćaj otežano, možemo reći, odvija, ali se odvija i policija distrikta pomaže koliko je moguće u aktiviranju svih onih institucija koje trebaju da čiste ove puteve.